Ugovorima je predviđeno da stipendisti po završetku školovanja dobiju zaposlenje u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije, a radna mesta ih očekuju u Generalštabu, Sektoru za materijalne resurse i Upravi za vojno zdravstvo. Ministar Vučević, čestitajući studentima i učenicima na stipendijama u ime Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, poželeo im je dobrodošlicu u sistem odbrane. Pre svega čestitam svim studentima i učenicima na stipendijama i u ime Ministarstva odbrane i Vojske Srbije želim dobrodošlicu u našu zajedničku kuću, veliku kuću. Želim da pre svega uspešno završite svoje studije, odnosno svoje školovanje. Sa nestrpljenjem vas očekujemo, trebate nam i nadam se da ćete kao pozitivni primer ovu priču širiti među svojim prijateljima, drugarima, kolegama, da zainteresujemo i one ljude koji možda nisu čuli ili ne znaju za ono što Ministarstvo odbrane, a naša država nudi. Mi možemo da imamo i najbolje zgrade i najbolju opremu, da kupimo najbolje naoružanje, da imamo najbolje uniforme, da rastu plate, da rešavamo stambena pitanja, ali ako nemamo ljude, sve to ne vredi ili gotovo ništa ne vredi. Zato je nama najvažnije da dobijamo novu snagu, novu energiju, a vi ste upravo to, ono što će doneti novi kvalitet i Ministarstvu odbrane i celoj državi Srbije. Stipendisti su istakli značaj stipendije u finansijskom, ali i u profesionalnom smislu. Ova stipendija znači za mene zato što u finansijskom smislu i u profesionalnom smislu omogućuje mi dalje školovanje i lepši život. Učim telekomunikacije i interesuje me elektrotehnika, odsek telekomunikacije i kad sebe vidim 250. raketne brigade. Ja ću raditi na Vojno-tehničkom institutu ovde u Beogradu i vrlo mi znači ova nagrada, prvenstveno zato što imamo jednu motivaciju, da kažem, za mlade i iskustvo odmah po završetku studija, tako da je to ogromna prilika za nas. Ova stipendija veoma znači ne samo financijski, već i karijerna. Smatram da je ovo idealna šansa za naš karijerni uspjeh i neki naš prvi posao. Radit ću na Vojno-tehničkom institutu u Beogradu i mislim da to je idealna prilika za naš dalji uspjeh. Govoreći o stipendistima, ministar odbrane rekao je da će Uprava za vojno zdravstvo dobiti najveće pojačanje, ali i Vojno-tehnički institut i Generalštab. On je tom prilikom istakao značaj daljeg rada sektora za ljudske resurse Ministarstva odbrane na razvoju ovakvog vida pomoći i podrške mladima tokom školovanja.